Dobar dan, dragi učenici sedmih razreda. Danas nastavljamo sa temom koju smo započeli prošli put, a to su organski sistemi životinja. Sjetit ćete se da smo prošli put radili kožni sistem organa, a ono što ćemo danas raditi jeste potporni sistem, odnosno neke stvari koje ponekad leže iznad kože, a ponekad i ispod nje. Potporni sistem čini skeletni sistem sa hrskavicom i vezinim tkivom. Potporni organi osiguravaju zaštitu i potporu mekim dijelovima tijela te daju tijelu čvrstoću i služe kao osnovnac za mišiće. Zbog toga ćemo mi, osim samog skeleta koji je nešto možda prvo pada na pamet kada razgovaramo o potpornom sistemu, razgovarati i o mišićima, odnosno sistemu za kretanje. Pa počet ćemo sa skeletnim sistemom. Kostur ili skelet je naziv za čvrsti potporni dio organizma. Kako ga možemo podijeliti? Možemo ga podijeliti na vanjski i unutrašnji skelet. Vanjski, odnosno egzoskelet, egzo znači vani, jeste skelet koji je uglavnom prisutan kod nekih primitivnijih životinja, na primjer kod onih jednočelijski, kod mekušaca ili kod sklavkara. On ograničava rast tako da se ove životinje periodično preslače. Tu spada recimo i vanjski kožni sk e, skelet e, u koji spadaju e, koštane krljušti kod riba te e, koštane ploče koje nalazimo kod kurnjača. Pored ovog vanjskog, odnosno egzoskeleta, postoji i endoskelet. Endo znači nešto što se nalazi unutra. On daje potporu i stabilnost u unutrašnjosti tijela. Pokriven je tkivima ili pokožicom i ono što je bitno jeste da ovaj skelet e, nalazimo kod svih kičmenjaka, ali je zanimljivo da postoji jedna skupina beskičmenjaka koji imaju ovakav skelet, a to su um, bodlokošci. Uh, na ovoj slici možemo vidjeti skelet kornjače. Um, ona je neobična zbog toga što je kičmenjak, dakle samim tim ima unutrašnji skelet, ali oni imaju jedan oblik vanjskog skeleta. To nije skelet koji nalazimo recimo kod insekata koji se periodično uh, mijenja. Već kod kornjača nalazimo na tip odnosno egzoskeleta koji se um, periodično dakle, raste zajedno sa rastom kornjače, ali se nikad ne odbacuje, odnosno kornjača apsolutno nikad ne napušta svoj oklop. Možete vidjeti da je oklop kornjače, odnosno ta, um, taj koštani pokrov koji ima na svom, ona na svom tijelu, direktno spojen sa kičmom, ali i sa ramenim i karličnim pojasom. Uh, nastavljamo dalje priču o, uh, o egzoskeletima. Oni sadrže krute i otporne materije koje prije svega služe za zaštitu tih organizama zbog toga što predstavljaju jeli, prepreku za određene predatori ili druge uh, nepovoljne uslove koje uh, vladaju u sredini u kojoj oni žive, ali pored toga recimo one mogu uh, služiti za izučivanje, za primanje određenih podražaja iz okoliša, za hranjenje, ali djeluju i kao prepreka prevelikom isušivanju, odnosno prevelikom gubitku uh, vode iz tijela. Pa tako možemo recimo ovaj egzoskelet podijeliti na um, dvije vrste prema sastavu. Pa prvo ćemo izvojiti hitinski egzoskelet. Njega recimo nalazimo kod pauka, kod nekih insekata. I ovo je skelet koji se sastoji iz, um, dakle samo ime kaže, od jednog uh, jedne, jednog jedinjenja koje se naziva hitin. Ovo jedinjenje je samo po sebi vrlo mekano. Međutim, kada se spoji sa drugim proteinima, ono tvori tu jako čvrstu, jako čvrstu ovojnicu na površini tijela ovih životinja. A pored hitina postoji i kalcium karbonatni egzoskelet koji nalazimo kod mekušaca, pa recimo na ovaj najbliži primjer su puževi. Dotaći ćemo se malo i priče o mišićima, odnosno o tom um, sistemu organa za kretanje. Dakle, u koži, recimo insakata, postoje određeni urasti koji nazvamo apodeme, a za koje se vežu mišići ovih insakata. Zbog velike površine kože koju oni imaju ovih urasta, odnosno kako mi u biologiji kažemo invaginacija, postoji jako veliki broj, tako da recimo generalno insekti imaju mnogo više mišića nego mi. Pa recimo kod čovjeka postoji malo više od 600 mišića, dok recimo kod gusjenice nalazimo i preko 2000. Pa recimo kažu da su ove veze između same kože i mišića čak šest puta jače i dvostruko tvrđe od tetiva kičmenjaka. Budući da su egzoskeleti kruti, oni predstavljaju ograničenje za rast neki organizmi mogu rasti dodavanjem novog materijala u taj egzoskelet, kao što su recimo puževi, dok se drugi periodično preslače. Ovo periodično preslačenje mi nazivamo egdiza. Tako da na ovoj slici možete vidjeti sježe presvučenog pauka uh, pored njegovog vanjskog skeleta. Ispod ovog ska, starog skeleta se polako proizvodi novi i um, kada životina dovoljno poraste, stari egzoskelet puca na određenim, um, da kažem, slabijim tačkama i životinja se polako izlači uh, iz njega. Međutim, ovaj novi uh, skelet um, je potreb, tek i potrebno da on očvrsne s obzirom da je u početku jako mekan i savjetljiv, tako da se životinje u ovom periodu uglavnom uh, sakrivaju jer su nezaštićene. Ako životinja ne izbaci taj egzoskelet prije nego što odnosno prije nego što previše preraste, ona se u njemu može čak i ugušiti, što je recimo princip koji je iskorišten u borbi protiv insekata i zapravo to je mehanizam kojim djeluju određeni pesticidi. Vi ćete generalno u svom obrazovanju vidjeti da su različiti principi iz prirode prilagođeni tako da budu od koristi čovjeku. Sada ćemo polako pa preći i na endoskelet. Pa ovdje vidite predstavnike nekih kičmenjaka kod, kičmenjaka kod kojih ovaj skelet i nalazimo. Mi ćemo naravno spomenuti neke osnovne uloge skeleta. Prije svega ćemo se osvrnuti naravno na uloge skeleta kod čovjeka. Pa primarna uloga koju na koju vjerojatno prvo pomislite jeste da ovaj skelet štiti unutrašnje organe. Osim toga, ovaj skelet može služiti kao depo, odnosno kao pohrana, kao što recimo ostave u kućama služe za a, ostavljanje hrane, a, viška hrane. A, u kosti se također pohranjuje recimo masnoća, ali i različiti a, minerali od kojih su najbitniji fosfor i kalci. A, pored toga, recimo u kostima se a, proizvode i ćelije krvi. A, naravno, za kosti su... A, za kosti su a, pričišćeni mišići, tako da je Tako da kostur naravno igra ulogu i u kretanju i naravno daje podršku samom tijelu. Čvrsto koštano tkivo je prožeto jako sitnim kanalićima kroz koje prolaze krni sudovi. Zašto je ovo jako bitno? Ovo je bitno zbog toga što su oko njih poredane dakle, koštane ćelije i nalaze se u kontaktu sa krnim sudovima konstantno da bi u svakom trenutku kada nešto što je deponovano u kostima zatreba negdje u tijelu, to je moguće dakle, da ta substanca izađe u krv i ode na ono mjesto gdje, gdje je potrebno. I ono čime ćemo se možda malo više pozabaviti jeste koštana srž. Koštana srž ispunjava uh, šupljine koje se nalaze unutar dugih cijevi. I ovdje na slici možete vidjeti zapravo kako to otprilike šematski izgleda. Postoje dvije vrste koštane srži: žuta i crvena. Crvena koštana srž je uh, koštana srž koja, ko, koja dominira recimo kod vebe i jako mladih, osoba, dok se uh, vremenski njena količina postepeno smanjuje i ona prelazi u žutu koštanu srž. Žuta koštana srž je uh, jako bogata masnim tkivom i ne uh, učestvuje toliko intenzivno u proizvodnji uh, novih krnih uh, ćelija kao što je to u slučaj sa crvenom koštanom srži. Ova crvena koštana srž je bogata matičnim uh, ćelijama. Vi, će, vi ste vjerojatno ovaj, upoznati sa uh, samim terminom matičnih ćelija. Ovo su zapravo ćelije za koje mi kažemo da nisu potpunosti da kažemo, razvijene, odnosno diferencirane. One nisu ćelije koje su dosikle konačnu, svoj konačni oblik i ne obavljaju svoju konačnu funkciju. Generalno, koštana srža je jako bogata matičnim ćelijama koje se mogu koristiti u nečem što nazivamo regenerativna medicina odnosno to je jedna grana medicine koja se bavi oporavkom, odnosno obnavljanjem organizma uglavnom nakon uh, bolesti ili nekih nesretnih slučajeva. I ove matične ćelije u suštini mogu postati određene, um, određene druge ćelije koje su potrebne našem organizmu. E, pa recimo normalna koštana srž može biti oštećena um, određenim malignim procesima, ali i um, recimo liječenjem tih procesa kao što su agresivna hemoterapija ili zračenje. Uh, tako da je kod osoba koji su prošle kroz takav tretman potrebno izvršiti transplantaciju koštene srži iz zdrave osobe u dakle, recipijenta koji predstavlja uh, bolesnu osobu. Ova transportacija se uglavnom vrši tako što se od zdravog pacijenta, prije svega iz karlice, ali ponekad iz nekih drugih kostiju, na primjer iz ključne kosti, uzimaju ćelije koštene srži koje se potom obrizgavaju u bolesnu osobu u nadje da će, to, da će ta koštana srž kolonizirati kosti kod bolesne osobe i da kažem, pomoći u oporavku. Um, Skeleti kičmenjaka imaju dosta uh, međusobnih sličnosti. Uh, pa recimo jedna zanimljivost, uh, jedna zanimljivost jeste da je standardan broj vratnih pršenova kod kičmenjaka sedam. Uh, tako da recimo mi pa i žirafe imamo isti broj uh, vratnih pršljena, to jeste sedam, jeli? Uh, samo što su naravno kod žirafe oni mnogo krupniji nego kod nas. Um, Generalno, skelet kičmenjaka možemo podijeliti na ovaj osovinski skelet, odnosno na um, skelet trupa i skelet uh, glave i uh, skelet udova koji vidite desno označen, um, označen rozom bojom. Uh, pa smo mi ovaj osnovni skelet, kao što sam već rekla, uh, rašlanili na glaveni skelet i skelet trupa. Glavni skelet je sastavljen od uh, jako velikog broja uh, kostiju koji su međusobno spojeni uh, šavovima i uh, osnovna funkcija je da štiti mozak i organe u glavi. Pa recimo jedna kost koju vi možete uh, naučiti iz um, ovog um, područja uh, našeg skeleta jeste donja čeljust, odnosno na latinskom mandibula. Uh, sljedeći, uh, skelet koji, sljedeći dio skeleta koji ćemo spomenuti jeste skelet trupa. Skelet trupa čine uh, kičma, grudna kost, terebra. Uh, sama kičma se uh, kod ljudi sastoji od 33 do 34 pršljena i kroz nju je formiran uh, kanal kroz koji, kroz koji naravno prolazi kičvena moždina. Uh, za kičmu su vezane rebra koje se sa prednje strane spajaju u grudnu kost. Pa recimo, vi možete naučiti i latinski naziv za grudnu kost koja se nalazi ovdje, a latinski naziv je sternum. I treći dio našeg skeleta jesu skeleti udova. Skelet udova obuhvata rameni, karlični pojas te, pojas te same kosti udova. I recimo um, jedna možda kost koja je vrlo lagana za zapamtiti jeste ključna kost. Dakle, to, je, to su parne kosti koje se nalaze sa uh, obje strane i na latinskom se nazivaju clavicula. Mi ćemo još za kraj nešto kratko reći o sistemu organa za kretanje s obzirom da je on a, jako usko povezan sa skeletnim sistemom. A, pa ćemo reći da neke životinje žive sesilnim načinom, a, sesilnim, dakle, načinom života, odnosno one se ne kreću. Postoje neke životinje koje se kreću pasivno, odnosno koje se kreću a, pomoću vodenih ili zračnih strujanja. I za kraj postoje životinje koje se a, kreću aktivno, odnosno pomoću mišića ili drugih a, načina, ili, a, drugih oblika sistema za kretanje. Mi ćemo kao i uvijek prvo spomenuti jednoćelijske životinje. One se mogu kretati pomoću lažnih nožica ili pseudopoda. Naprimjer, a, tako se kreću, kreću amebe. Zatim mogu se kretati u pomoću treplji, odnosno cilija. Kao, tako se kreće uh, paramecium. I na kraju postoje jednoćelijske životinje koje se kreću u pomoću bičeva, odnosno flageluma na latinskom. I to je recimo jedna jedna, uh, jedan organizam koji se tako kreće jeste euglena. Uh, Više ćelijski se s druge strane kreću u pomoću različitih tjelesnih nastavaka. Uh, za mekušca je recimo karakteristično prisutstvo mišićnog organa koje nazivamo mišićno stopalo i zapravo to mišićno stopalo je čitavo, čitavo ono tijelo puža. Zglavkar imaju člankovite noge, tako da se oni još nazivaju i člankonošci. Ribe se kreću u pomoću parnih peraja, a kopreni kičmenjaci pomoću parnih nogu. Za kraj ćemo još ukratko spomenuti da najsloženiji sistem organa za kretanje imaju kičvenjaci koji se naravno oslanja na mišiće pa se naziva i mišićno kretanje. Prije svega za ovu ulogu, ovu ulogu imaju poprično prugasti mišići. I mišićne ćelije su dakle međusobno grupisane u manje ili veće snopove koji su udruženi u jedan povezani, jedan međusobno dakle povezani mišići. Spomenut ćemo neke rekordere iz uh, svijeta životinja. To su recimo um, ovaj soku koji se kreće brzinom od 389 km na sat. Najbrži uh, sisar meksički miš, mi, šišmiš koji se uh, kreće brzinom od 160 km na sat. Te uh, najbrži čovjek na svijetu, Usain Bolt, koji je uh, njegova najveća brzina koju je dostigao je 47,5 km na sat. Uh, vi za sljedeći put pokušajte naći koja su to uh, najmaj, najveća i najmanja kost u našem organizmu te koje to sve vrste mišića postoje. Ja sam spomenula poprično prugaste, a vi pronađite koje nam tu još fali. Vale. Hvala vam puno na pažnji. Nadam se da vam je ovaj čas bio zanimljiv. Mi se svakako družimo i sljedeći put.